Put oslobođenja, put povjerenja. Drugog dana samita o Zapadnom Balkanu očekuje se potpisivanje 4 deklaracije o ratnim zločinima, nestalim osobama, borbi protiv korupcije i regionalnim odnosima i dobrosusjedskoj saradnji. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić potvrdio je da je naša zemlja za 3 projekta dobila 275 miliona eura. Velika Britanija će za razvoj digitalnih vještina izdvojiti 10 miliona funti, a 3 godine dio tog projekta bit će i naša zemlja. Drugog dana samita u Londonu organizirana je konferencija pod nazivom Nakon Berlina, šta donosi naredna decenija za Zapadni Balkan. Govorili su ministar vanjskih poslova Makedonije Nikola Dimitrov i evropski komesar za proširenje Johannes Hahn. Komesar je istakao pozitivne pomake u našoj zemlji, posebno izdvojio korištenje mehanizma koordinacije. Čak i u Bosni i Hercegovini ima pomaka. Odgovarajući na upitnik, prvi put su koristili mehanizam koordinacije, iza čega se nalazio pravi izazov. Prvi put smo dobili jedan odgovor iz BiH. Kada je u pitanju budućnost zemlje, želim da čujem od civilnog društva kakva je budućnost i kako se mogu ponašati u skladu s briselskom logikom, jer još imamo dejtonsku logiku koja nije u skladu s evropskim standardima. Moramo raditi na idejama i na rješenjima.